Daš pa da. E, to je jedin. Ti si došao, pišeš roman danas. Nije ti ništa rekao. Znači, nije čitno. To pa. Malo, ovo je malo, pa nas izgleda da je mnogo pred. Bačke Palanke između fudbalskih klubova Bačke. Pa očekujem jednu tešku utakmicu, zato što je Bačka Palanka na prvom mjestu u prvoj ligi Srbije i sigurno da imaju kvalitet, ne bi bili na tom prvom mjestu da nemaju. Bačka igra dobar fudbal, znači daju dosta golova, igraju ofanzivno, tako da vjerojatno će sutra pokušati da nas pobijede. To je za njih isto prilika da naprave veliki uspjeh, da izbace Crvenu zvezdu iz kupa i moramo da budemo vrlo oprezni i da priđemo mnogo ozbiljno toj utakmici. Pa, uglavnom ne namjeravam, mislim da ćemo da izvedemo najjači sastav, možda jedan od dva igrača, ali nije ekipa i nije moment da eksperimentišemo. Pa mislim da je za klub bitan bilo koji trofej. Normalno je to da je prvenstvo ipak važnije zato što donosi sasvim drugo takmičenje, ali trofeji, svi se trofeji računaju, znači za bilo kojeg trenera kažu osvojio kup te godine ili nešto koji trofej ima u njegovoj karijeri, normalno da napominju kup. Bilo bi lijepo kada bi se ove godine uspjeli da se plasiramo u finale, ali opet kažem, to je jedno drugo takmičenje, bilo koja ekipa može da dobije bilo koju, to je takmičenje iznenađenja, ali mi ćemo pokušati da uradimo sve što je u našoj moći da toga sutra ne bude. Da, flasteri se odavno ne stavljaju nikome, uglavnom se sve ekipe brane zonski, a ne igra, mislim ipak da će malo teže njima biti da zaustave nas. Pa to nam je jedini problem, jer navikli smo da igramo na praznom, što više pobjeđujemo, gledalaca je sve manje i manje, tako da je ovu zadnju utakmicu bilo 7.000, što je ličilo na veoma prazan stadion. Pa ne znam, ja jedino mogu da pomislim da neko već misli da smo mi osvojili titulu, da smo šampioni Srbije, ali opet moram da ponovim i ponavljat ću dalje da završeno ništa nije, ima da se igra još mnogo i na kraju opet ima to polovljenje. Ekipe koje ostanu, tih 7 ekipa koje ostanu, sve će biti vrlo izjednačenog kvaliteta. Jer vidjeli ste kako igra i Borac i Radnički iz Niša i Javor i uopšte ne može da se kaže baš da smo bolji od svih za koplje. Znam da ništa nije gotovo dok ne bude 20 razlike, pa može to da se desi do decembra, do kraja jeseca, do januara. Daj Bože, kad bi se to desilo do januara 10 razlike, onda bi vam rekao, ljudi, možete da nam čestitate. Ne, Gavrić i Stojanović treniraju. Stojanović je bio nešto lagano povrijeđen, ali trenira i ovo dvojica treniraju i treniraju izvanredno. Ali trenutno ne mogu da konkurišu za sastav i mislim da to ništa nije strašno, dešava se i u drugim ekipama. A što se tiče Orlandića, on se liječi i na kraju krajeva, ne znam, pronašao je da je povrijeđen, to mu je povrijeđena tetiva. Išao je kod raznih doktora, dobio razne dijagnoze, znate kako je to kad idete kod raznih doktora, onda da, a Randulić treba da počne da trenira ovih dana, tako da mislim da će brzo da se oporavi.